Knjaz Miloš Obrenović odlikovao je poveljom medalje za hrabrost 1. maja 1859. godine i Teofila Maslaća iz požeškog sela Papratište, koje se tada nalazilo u okrugu Rudničkom. U povelji koja se danas čuva u Narodnom muzeju u Užicu, a koju je muzeju predao Teofilov sin Radoljub Maslać Žoja, piše: želeći odlikovati odanost i vernost, koju ste vi, zastupajući verno želju i potrebe naroda na Svetoandrejskoj skupštini od 1858. godine, prema meni i plemenu mome pokazali, obdarujem vas ovim znakom moje osobite knjaževske blagonaklonosti, da ga vi za odličje nosite, a po sebi familiji svojoj radi spomena ostavite. 1. maja 1957. godine Dom zdravlja u Požegi je otvorio prvu terensku ambulantu u Jelendolu. U stvari, došlo je do preuzimanja ambulante koja je do tada opsluživala Dom zdravlja u Lučanima. Tri puta sedmično u ambulantu je dolazio lekar iz Požege. Prvi lekar bila je doktorka Milica Jovićević-Biga. Kao stalni radnik radila je medicinska sestra Dragana Vukanović i tu se zadržala sve do marta 1975. godine. Dragana je rođena 1936. godine u Mozgovu kod Aleksinca i posle završene srednje medicinske škole u Kruševcu jedno vreme je radila u Aleksincu, potom u Jelendolu, a zatim do penzije u službi medicine rada u Požegi. Dugogodišnji je aktivista Crvenog krsta i civilne zaštite. Posle ove otvorene su terenske ambulante u Rogama, Gornjoj Dobrinji i Ježevici. 1. maja 1961. godine pojavio se prvi broj naše komune, informativnog lista Socijalističkog saveza radnog naroda opštine Požega. Uređivao ga je Milutin Latinović, zvani Pikilo, kasnije dugogodišnji direktor Radničkog univerziteta Dragan Kuveljić. Usled intenzivne stambene gradnje, kako u privatnom, tako i društvenom sektoru, u Požegi se 80. godina prošlog veka, pored dva postojeća objekta, osetila potreba za gradnjom novog objekta dečijeg vrtića Olga Jovičić-Rita u novom naselju Treći reon. Sa gradnjom se počelo 1985. godine, kada su kamen temeljac postavili najstariji radnik ove ustanove, Borka Lazarević i tada najmlađe dete vrtića. Objekat kapaciteta 180 dece sa internim nazivom Pčelica svečano je 1. maja 1987. godine otvorio direktor Radovan Pujdo Antonijević, koji je na čelo ove ustanove došao 1982. godine. 2. maja 1923. godine požeški trgovci i zanatlije Mihajlo Antonijević, Simo Đukić, Radoje Jovičić, Krsta Smiljanić, Ljubivoje Jovićević, Veselin Tošić, Obrad Tamburić, Novica Damljanović, Radiša Gojgić, Svetislav Dakić, Milan Petronijević i Dragomir Kovačević osnovali su Požeško industrijsko akcionarsko društvo Maljen. Društvo je osnovano da bi preuzelo rad na parnoj strugari, da se bavi kupovinom, prodajom i preradom drveta, da preuzme rad na eksploataciji vodene snage, proizvodnje elektriciteta za osvetljenje varoši i stvaranje fabrike za proizvodnju i preradu domaćih proizvoda. 2. maja 1955. godine u selu Verići kod Banja Luke rođen je Dragan Đuđić. U Požegi, gde je živeo, završio je osnovnu školu i gimnaziju. Diplomirao je na Ekonomskom fakultetu u Beogradu 1978. godine. U Skupštini opštine Požega je radio kao šef službe za plan i analizu. Potom je bio načelnik za privredu i financije, jedno vreme direktor fabrike stočne hrane Gran Eksport i član izvršnog saveta Skupštine opštine. Od 1991. do 1993. Đuđić je direktor preduzeća Radnik, a funkciju predsjednika opštine obavljao je od januara do septembra 1993. godine. Potom je generalni direktor Republičke uprave javnih prihoda. Od maja 1994. bio je finansijski direktor preduzeća Srbija Šume, zatim izvršni direktor Univerzal banke, potpredsjednik za financije u Minel Holding korporaciji, generalni direktor Automonta Beograd u sastavu Verano grupe, a potom je radio u Elektrodistribuciji Beograd. Preduzeće Radnik, kada je na njegovom čelu bio Dragan Đuđić, proglašeno je za najuspešnije u ciglarskoj industriji 1991. godine. Umro je u Beogradu 2013. i sahranjen na groblju Lešće. 3. maja 1946. godine u Srednjoj Dobrinji rođen je Milomir Ristović Rile, koji je osnovno obrazovanje stekao u rodnom mestu, a nižu muzičku školu učio je u Beogradu. Bavi se muzikom, svira harmoniku i peva kao vokalni solista. Član je estrade Melos, odakle je i penzionisan. Milomir je prvi vokalni solista u Požeškom kraju koji je snimio gramofonsku single ploču 1971. godine za diskografsku kuću Diskos iz Aleksandrovca sa udarnom pesmom Ti osvajaš momke. Potom, uz orkestar Svetozara Lazovića Gonga, sledile su nove single ploče. Dobitnik je prve nagrade za interpretaciju na festivalu Ostvarenja mladih u Čačku 1974. godine.
4. maja 1811. godine u Bosanskoj Krajini rođen je Jevto Karganović. Počeo je rano da se bavi trgovinom, a ostalo je zapisano da je u Požegi 1842. godine u Dobrinjskom Sokaku otvorio proširenu trgovinu, a potom mehanu sa lebnom vrunom i podrumom. Bavio se izvozom mršavih svinja, koje su hranjene žirom u hrastovim šumama u tadašnju Ugarsku. Trgovao je i žitom. Bio je član suda i odbora opštine, a u periodu od 1878. do 1879. on je predsjednik suda u Požegi. Za vreme Javorskog rata u Požegi je bila smeštena vojna bolnica i njen komesar je Jevto Karganović. Umro je u Požegi 1886. godine. 3. maja 1978. godine u Beogradu je umro dr. Milivoje Sarvan, specijalista za dečije bolesti, profesor medicinskog fakulteta u Sarajevu. Rođen je 1896. godine u Požegi. Kao lekar istakao se pisanjem i objavljivanjem stručnih radova i popularnih dela u vezi odojčadi i dece. Dobitnik je 27. julske nagrade 1961. godine i nagrade Avnoja 1971. godine. 5. maja 1776. godine u Kapicama, današnjem Prilipcu kod Požege, rođen je Spasoje Jakovljević Dobro. Odrastao je i vaspitavan u duhu slobodarstva i potrebe za stalnom borbom protiv okupatora. Pod komandom nahijskog kneza Ristivoja iz Mirosaljaca učestvuje u Prvom srpskom ustanku 1804. godine. Bio je ustanički buljubaša u Donjem Dragačevu i borio se protiv Turaka na Radaljevu, Trešnjevici, Lopašu i Kapicama 1806. godine. Sa Dragačevskom vojskom prošao je brojna bojišta. U Drugom srpskom ustanku kao buljubaša istakao se u boju na Rtarima 1815. godine. Umro je 11. novembra 1861. godine i sahranjen u porti crkve u Prilipcu. Na njegovom spomeniku ostalo je zapisano da se tukao sa Turcima na Deligradu i na Zasavici. Po živom predanju koje se zadržalo u Požeškom kraju, a predanja nisu uvek pouzdana, 6. maja na Đurđevdan, dan okupljenja Hajduka, 1730. godine u Kolašinu je rođen starac Milija Moračanin. U Požešku nahiju je pobegao za vreme Karađorđeve bune, kao 60-godišnjak. Dr. Ljubomir Zuković pominje da je Milijan živeo u selu Visibaba i prezivao se Milić, a predanje govori da je živeo u selu Prijanovići. Imao je svoj čardak i prijateljevao sa serdarom Mićićem iz Godovika. Bio je hajduk u starom zavičaju i poznat kao veliki mudrac i pametar. Po tome je dobio počasno prezime Starac. Zatim guslar i pesnik, jedan od najznačajnijih Vukovih pevača i najbolji znalac epske tradicije svoga doba. Starac Milija Moračanin je na Miloševom dvoru u Kragujevcu u jesen 1822. godine kazivao Vuku Karadžiću epske narodne pesme koje je sam ispevao. Banović Strahinja, ženitba Maksima Crnojevića, sestra Leke Kapetana, Gavran Harambaša i Limo, koje spadaju u najlepše ikad ispevane u ovoj poetskoj formi. Ni danas ne prestaju tumačenja njegove pesme Banović Strahinja, koja je doživjela najviše naučnih rasprava i dramskih obrada. Umro je u Požegi oko 1830. godine. 6. maja 1913. godine u Uzićima je rođen Vojin Vojkan Nikitović. Posle završene male mature, u Užicu se obučio za mašinovođu i ceo radni vek je proveo na železnici. U toku Drugog svjetskog rata bio je mitraljezac Užičke železničke čete. Prilikom povlačenja iz Užica biva uhapšen i prebačen u logor na Banjicu. Oslobođen je zahvaljujući supruzi Katarini, koja je govorila nemački jezik. U istoriji Užičke republike ostaće zapamćen kao čovjek koji je u avgustu 1941. godine u Višegradu ukrao voz sa preko 100 izbjeglica osuđenih od strane Nemaca i Ustaša na streljanje i sa njime pobegao u Srbiju. Odbio je sva naređenja na usputnim stanicama da voz vrati u Višegrad. Zaustavio se tek pred tunelom iza Stapara, nadomak Užica. Dalje se nije moglo od Nemaca. Izbjeglice, spašene sigurne smrti, tu su izašle iz voza. Ostalo je zabeleženo i da je Vojin 1943. godine u Dragovićima kod Kragujevca namjerno prevrnuo zadnji deo voza pun nemačkih vojnika koji su se u najvećoj tajnosti povlačili iz Grčke ka Romaniji. Kao penzioner živeo je u Uzićima i umro 1990. godine. Okupator je u toku Prvog svjetskog rata u Srbiji prikupljao podatke o inteligenciji koja bi mogla imati rukovodeću ulogu u otporu prema njegovoj vlasti. 6. maja 1916. godine počeo je popis inteligencije u Srezu Požeškom. Registrovano je ukupno 9 lica koje su smatrane inteligencijom i to sveštenik Sima Tucović, poštar Branimir Cvetković, zubni lekar dr. Vida Jovanović i učiteljica Mara Nikolić, svi iz Požege. U Godoviku su registrovani sveštenici Vasilije Popović i Spiro Ostojić. U Tabanovićima učiteljica Milica Radnić, u Donjoj Dobrinji sveštenik Milenko Popović i u Družetićima
koji su tada pripadali Požeškom srezu, opštinski pisar Miloš Rajčević. 6. maja 1993. godine u Titovom Užicu rođena je Đurđija Peruničić. Osnovnu školu i 2 godine gimnazije završila je u Požegi. Piše savremenu poeziju, poeziju za decu, prozu i prozaide. Zastupljena je u više zbornika i antologija poezije. Prevođena je na engleski jezik. Objavila je zbirke savremene poezije. Portret 2006. Nešto poput sna 2008. Dugmići od mesečine 2009. Vrata koja lagano otvaram 2011. Oči starog klavira, pesme za decu 2011. Mali ugao sreće 2013. Sačuvaj delić vetra, iskriveni sekund 2014. Dobitnik je više književnih nagrada, među kojima su Mladi Momčilo, Magda Simin, Miodrag i Branka Ćupić, dr. Sima Cucić, Trifun Dimić, Vojislav Despotov i druge. Od 2012. ona je po predlogu književne zajednice za Zlatiborski okrug kandidat za člana Udruženja književnika Srbije. Živi i stvara u Požegi. 7. maja 1996. godine u selu Rasna kod Požege započela je izgradnja nove crkve. Radovi su završeni nakon 5 godina, kada je osvećenje izvršio vladika Žički Stefan uz sasluženje Požeškog i drugih namestništava Žičke eparhije. Za revnosno vršenje sveštenopastirske službe i zasluge oko izgradnje ove crkve, vladika Stefan je odlikovao jereja Nenada Veličkovića, privremenog paroha ove parohije u Požegi, dostojanstvom protonamestnika, a građevinski odbor je odlikovan arhijerejskom gramatom. Crkva je posvećena Svetom Vaznesenju Gospodnjem i sagrađena je na placu koji je poklonio Tomislav Korać iz Rasne. Ova bogomolja je bazilika vizantijskog stila na kome je pozlaćen krst dar društvenog preduzeća Valjaonica Bakra i Aluminijuma Slobodan Penezić Krcun iz Sevojna. Arhitekta ove crkve bio je Milojko Korać iz Rasne. 8. maja 1900. godine inicijativom poslanika okruga Užičkog počela je izgradnja drumskog puta Požega-Čačak kroz Ovčarsko-Kablarsku klisuru dolinom Zapadne Morave. Radovi su bili povereni užičkom preduzetniku Tomu Naumoviću i njegovom ortaku Lazaru Jovanoviću koji su za određene deonice puta angažovali više drugih preduzimača. Sredstva za ovaj put prikupljena su kroz prirez, a angažovana je lokalna radna snaga iz požeških sela. Beogradski trgovac Ranko Gođevac obezbedio je građevinski materijal i jedan parni valjak. Planom je bilo predviđeno da to bude zajednički projekat Rudničkog, Čačanskog i Užičkog okruga. Kako Rudnički i Čačanski okrug nisu ispunjavali dogovorene obaveze, gradnja puta se odužila i radovi su završeni tek 1910. godine. Na dan 8. maja 1960. godine, na predlog Sretena Vukovića, voskara iz Požege, Skupština lovačkog društva u Požegi usvojila je novo ime svoje organizacije, Lovačko udruženje Svetozar Ostojić. Na taj način lovci su se odužili čoveku koji je sav svoj život posvetio lovu, a koga su četnici ubili u Arilju 1941. godine. Na ovoj skupštini za predsjednika je izabran Dragiša Lazarević, za potpredsjednika Budimir Brković, a za sekretara Milijan Protić. 11. maja 1941. godine, na današnjem trgu, okupatorska nemačka vojska izvršila je prvi zločin u Užičkom kraju. U cilju zastrašivanja naroda, obešeni su patrioti Dobrivoje Petrović, Velisav Anđelić, Vladimir Đorđević i Miloš Ilić. Mesto ovog zločina je spomen pločom obeležila boračka organizacija 1996. godine. 11. maja 1999. godine u 12:35 NATO agresor je sa jednim projektilom gađao kuću Gligorija Šojića iz Prijanovića. Projektil je uništio cilj, ali je oštetio i više okolnih kuća. 12. maja 1920. godine u Glumču kod Požege rođen je Milivoje M. Vukićević. Posle opšteg obrazovanja u Užicu, više stručno obrazovanje stekao je u Beogradu i Moskvi. Bio je dugogodišnji novinar, lista informator, samoupravljanje i privredni pregled. Objavio je 8 priručnika iz oblasti spoljne trgovine i deviznog poslovanja, kao i hroniku Glumač Otanj Vranjani 1985. godine. Umro je 22. maja 1996. i sahranjen je na Novom groblju u Beogradu. 12. maja 2000. godine u Požegi je osnovano Udruženje penzionisanih radnika Odeljenja unutrašnjih poslova. Prvi predsjednik bio je Savo Bogdanović, penzionisani radnik Službe državne bezbednosti. 13. maja 1817. godine Miloš Obrenović se javio načelniku Požeške nahije Vasi Popoviću da ide u Užičku nahiju kako bi pomogao Jovanu Mitroviću Demiru i Jovanu Mićiću da se ajdučija istrebljuje.
Također će, stoji u nastavku pisma, u Užičku nahiju izaći knjezovi Đuko i Miloje. Dve godine kasnije, Ajduci na čelu sa Harambašama, Burmazom, Bojom i Mikavicom pojavili su se u Dobrinji i Dražanovićima, ali su pobegli pred poterom Demirovih momaka. 13. maja 1994. godine, razmeravanjem temelja koji su izvršili inženjer Sveta Anton iz Požege i Milisav Filipović, zidarski majstor iz Kalenića, zvanično je počela izgradnja Doma kulture u Kalenićima. Gradnja je počela uz prisustvo rukovodstva mesne zajednice i meštana koji su pomogli početak rada. Srećko Šljivić, Dušan Vučićević, predsjednik mesne zajednice, Slobodan Dragutinović, Milan Koštulović, Dragi Đurić, Duško Đurić i Božidar Dragutinović. Dom je sagrađen u neposrednoj blizini željezničke stanice u ovom selu, na parceli koju su mesnoj zajednici ustupili Radojko Štulović i njegov sin Miroslav. Glavni protagonista ideje o izgradnji doma, organizator i rukovodilac gradnje, bio je magister Slobodan Dragutinović Ciceron, tada sekretar ove mesne zajednice i ujedno predsjednik Skupštine opštine Požega. Gradnja doma je završena 17. novembra 1995. godine, kada je održana svečanost njegovog otvaranja i otkrivena je donatorska ploča na kojoj su ispisane imena onih koji su njegovu gradnju pomogli. 14. maja 1922. godine u Pilatovićima je rođena Rada Milićević-Glišić. Osnovnu školu je učila u Prilipcu, gimnaziju u Užicu i Čačku, u Kragujevcu se školuje u učiteljskoj školi, a završava godinu u Užicu zbog početka Drugog svjetskog rata. Karijeru prosvetara započela je u novoosnovanoj školi u Pilatovićima zajedno sa učiteljicom Mladenom Đurić, tako da se one mogu smatrati i prvim učiteljicama koje su radile u ovom selu. Posle Pilatovića Rada prelazi u osnovnu školu u Makovište, gde se udaje za učitelja Milorada Mila Glišića. Potom radi u sljedećim školama, u Paramunu i Skakavcima kod Kosjerića, Loznici i Atenici, gde je u osnovnoj školi 7. oktobar i penzionisana. Bila je dugogodišnji aktivista Crvenog krsta i dobila najznačajnija priznanja ove humanitarne organizacije. Živela je u Čačku, gde je preminula 7. marta 2005. godine. 14. maja 1928. godine u Zaselju je rođen Svetislav Sveto Lazarević. Osnovnu školu je završio u Zaselju, gimnaziju u Užicu, građansku školu u Požegi, učiteljsku školu u Užicu, višu pedagošku školu u Beogradu i filozofski fakultet Grupa istorije i književnosti u Skoplju. Učesnik je prve omladinske radne akcije Brčko-Banović na izgradnji pruge. Prvo učiteljsko zaposlenje dobio je u selu Crni Lug kod Bosanskog Grahova. U februaru 1950. godine postavljen je za upravnika škole učenika u privredi i Bajnoj Bašti, potom je u istom mjestu prosvetni inspektor, a od 1955. on je inspektor u Prosvetno-pedagoškom zavodu u Užicu. Od 1956. godine radi u osnovnoj školi Mito Igumanović u Kosjeriću, gde je na dužnosti direktora proveo 15 godina. Dve godine je bio rukovodilac srednjoškolskog centra, kasnije srednje škole Milivoje Rakić u Kosjeriću, gde je potom do penzije radio kao pedagoški savjetnik. Za poslanika Kulturno-prosvetnog veća u Skupštini Srbije za opštine Ivanje, Carilje, Požega i Kosjerić izabran je 1959. godine u mandatu od 5 godina. Učesnik je prvog kongresa Slaviste Jugoslavije, aktivan u Goranskoj organizaciji, radioamater B kategorije i rezervni oficir u činu kapitana prve klase. Bavio se književnom kritikom, istorijom i jezikom Užičke Crne Gore. Sarađivao u više listova i časopisa, objavio studiju književniku Momčilu Tešiću, Tihi pesnik iz Glumča. 14. maja 1939. godine u Duškovcima kod Požegi rođen je Dragoslav V. Andrić. Posle završene osnovne škole u Duškovcima i niže gimnazije u Šetunju, Bogosloviju Svetog Save završio je u Beogradu, a potom Bogoslovski fakultet Srpske pravoslavne crkve. Zamonašen je u manastiru Gornjaku kod igumana Simona Miličića i rukopoložen za jerodjakona od episkopa Braničevskog Hrizostoma. Bio je đakon episkopa Hrizostoma i banatskog Visariona i činovnik eparhijskog upravnog odbora u Vršcu. Za vikarnog episkopa Moravičkog izabran je 1982. godine. U čin prezvitera rukopoložen je od episkopa Šumadijskog Savi 1982. godine i proizveden u čin protosinđela. U Sabornoj crkvi u Beogradu 20. juna iste godine hirotonisan je od patrijarha srpskog Germana, episkopa Šumadijskog Save i Timočkog Milutina, za episkopa Vranjanskog izabrane 1984. godine, a za episkopa Braničevskog 1991. godine. Poznat je pod duhovnim imenom Sava. Umro je u Požarevcu 2. decembra 1993. godine i sahranjen je kraj Saborne crkve.
Na dan 14. maja 1985. godine u Beogradu je umro pesnik, filmski radnik, pisac scenarija i reditelj više od 70 dokumentarnih filmova Mihajlo Cagić. Rođen je u Požegi 1923. godine u učiteljskoj porodici Momira i Olge. Pisao je poeziju, objavio je dve zbirke pesama, Lirske ispovesti 1951. i Smeh i suze 1985. godine. 14. maja 1992. godine u reonu Ustiprače, kod Višegrada, kao pripadnici radne jedinice Jugoslovenske armije, poginuli su Požežani Smiljanić Slavka Vojin, Petrović Ratka Veljo, Miković Mitra Spasoje i Lubinić Radiše Radivoje. Gordić Milijana Gordan, koji je tada ranjen, bio je zarobljen 24 časa i pošto mu nije ukazana pomoć, umro je od krvarenja. Na ove naše borce koji su izvršavali redovne zadatke, vatru su otvorili pripadnici paravojske muslimanskih zelenih beretki koji su se borili za odcepljenje Republike Bosne i Hercegovine od Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, a pre svega za uništenje srpskog naroda u ovoj republici. 15. maja 1870. godine predsjednik Opštinskog suda u Požegi Milan Stojić obratio se u ime naroda Ministarstvu unutrašnjih dela sa zahtevom da se u Varošci na Skrapežu postavi lekar. Ovome su prethodile loše zdravstvene prilike, a harala epidemija šarlaha, srdobolje i groznice. Tada ni Užice nije imalo lekara, već je u Požegu povremeno dolazio dr. Stevan Terenčin iz Čačka. 16. maja 1928. godine u Prilipcu je rođen Slavko A. Antović Cale. Živeo je u Požegi gde je završio osnovnu školu, a gimnaziju i veliku maturu u Užicu. U Beogradu je studirao arhitekturu. Kada je 1947. sa nekoliko članova fakultetskog kora poslat na audiciju za akademski hor Krsmanović, slučajno je ušao na probu najpopularnije makedonske grupe ansambla narodnih igara. Kako je on bio izuzetan igrač i solista, odmah je postao asistent umetničkog direktora i koreografa Branka Markovića. Ulogu bubnjara Gočobije Slavko je svojim izvođenjem uzdigao na nivo muzičara, poetike i bitnog učesnika koreografija, makedonskog ora, rugovske svite, komedskih igara, crnogorske arhaične igre i vranjanske svite. U banatskim motivima pevao je sa Darinkom Matić Marović. Kao igrač na sceni proveo je punih 50 godina sa oko 5000 odigranih koncerata na svim kontinentima osim Australije. U Krsmancu je radio i kao amater i kao profesionalac, kao umetnički direktor i pedagog niza generacija. Dobitnik je medalje rada, zlatne značke, KPZ Srbije, srebrne plakete Beograda, kao i brojnih priznanja Saveza amatera Srbije Beograda. U muzeju u Bogoti, Kolumbija, nalazi se otisak njegove desne ruke, pored baletanke svetske prima balerine Maje Plicetskije. Umro je u Beogradu 25. septembra 2001. godine. 18. maja 1955. godine u Arilju je rođen Milan R. Babić. Odrastao je u Milićevom selu gde je završio osnovnu školu, a gimnaziju u Požegi. Kao đak generacije dobitnik je Vukove, Alasove i Tesline nagrade za uspeh. Diplomirao je na Medicinskom fakultetu u Beogradu 1974. godine, gde je 1982. godine završio specijalističke studije. Radio je u službi opšte medicine i internom odeljenju Doma zdravlja u Požegi. Posle specijalizacije u istoj ustanovi radi kao specijalista medicinske biohemije i načelnik je službe za laboratorijsku dijagnostiku. Član je Srpskog lekarskog društva i Društva medicinskih biohemičara Srbije, u kojima je obavljao i rukovodeće dužnosti. Bavi se istraživanjem u oblasti medicine. Učesnik je na brojnim kongresima doktora opšte i interne medicine, kardiologa, endokrinologa, gastroenterologa i urgentne medicine. Stručne radove objavljivao je u medicinskim časopisima. Ministarstvo zdravlja Republike Srbije dodelilo mu je 2001. godine zvanje primariusa i on je prvi primarius, doktor medicine, koji radi u požeškom zdravstvu. Prvi pripadnici romske nacionalnosti u Požegu su doseljeni oko 1876. godine. O njihovom kulturnom i društvenom angažovanju nema mnogo zapisanih tragova, a aktivnije učešće u društvenom životu počinje osnivanjem Društva za prosvetu, kulturu i socijalna pitanja ROM, koje je osnovano na dan 18. maja 1969. godine. Prvi predsjednik društva bio je Dragoljub Vasović. 19. maja 1925. godine u Srpskoj kraljevskoj akademiji u Beogradu predstavljeno je vredno istraživačko delo Ljuba Mićića iz Godovika, Zlatibor, naselja i poreklo stanovništva, koje je u redakciji Jovana Cvijića objavila Srpska kraljevska akademija. Ovo delo je izuzetan doprinos srpskoj etnografiji.
20. maja 1962. godine u Požegi je održan prvi dečiji karneval. Ulicom Požege su defilovali Snežana i sedam patuljaka, Pepeljuga, Mali lovci i drugi junaci. Manifestaciju su organizovali Opštinski odbor Socijalističkog saveza radnog naroda, Konferencija za društvenu aktivnost žena i kolektivi osnovnih škola. U bici na Lopašu, koja se vodila 21. i 22. maja 1806. godine, na drugi i treći dan trojica, Srbi, predvođeni protom Milutinom Ilićem Gučaninom, potukli su tursku vojsku gde je pored zapovednika Ortage iz Sarajeva poginulo oko 400 turskih vojnika. Jedan dragačevski guslar napisao je epsku pesmu Boj na Lopašu u kojoj kaže: Bojak biše cijeloga dana, pade tama po zemljici crnoj od onoga praha i olova, vidjet se ne mogaše, koli gine, ko si zadobija. Na dan 21. maja 1999. godine u 10 sati i 35 minuta u dva naleta sa oko 10 projektila NATO agresor je granatirao objekte skladišta Vojne pošte Uzići u Ševaricama. Granatiranje je ponovljeno istog dana u 15 sati i 35 minuta sa 4 projektila. Na dan 21. maja 2006. godine, povodom obeležavanja 200. godina od boja na Lopašu, u selu Lopaš, kod nekadašnje turske sudnice Apsane, podignut je kameni nezaboravnik, spomenik proti Milutinu Iliću Gučaninu, koji je predvodio srpske ustanike u borbi protiv Turaka 1806. godine, na kome piše: Pod vođstvom Karađorđa, u levici nosio krst i evanđelje, desnicom sa svojim dragačevcima, ovde u Lopašu, na Svete Trojice leta gospodnjeg 1806. potukavši tursku ordiju, slobodu slavio junačni Srbin, prota Milutin Ilić Gučanin. Zahvalni potomci. Učešće Srba u ratu protiv Turske na strani Austrije, koji je Austrija izgubila, izazvalo je bes Osmanlija. Zajedno sa austrijskom vojskom krenulo je i stanovništvo Požege, Užica i sa teritorije Starog Vlaha. Velika seoba Srba pod patrijarhom Arsenijem III. 22. maja 1690. godine izmenila je etnički sastav stanovništva u požeškom kraju. 22. maja 1934. godine u Papratištu kod Požege rođena je Roksanda Babić. Završila je medicinsku školu u Beogradu 1951. godine. Dekretom Ministarstva narodnog zdravlja raspoređena je u Ivanjičku bolnicu, gde je bila prva školovana medicinska sestra. Odmah je postavljena za glavnu sestru. Posle 5 godina rada u Moravičkom kraju, uz najveće ocene rada, od februara 1956. godine pa do penzionisanja, radi u Institutu za tuberkulozu u Beogradu. Umrla je 25. maja 1999. godine. 22. maja 1947. godine u Lopašu je rođen Dragan Golubović. Posle osnovnog školovanja u Lopašu i Prilipcu završio je tehničku školu u Užicu, a mašinski fakultet u Beogradu. Magistrirao i doktorirao odbranivši disertaciju sa temom Prilog optimizacije stabilnog upravljanja automobila na mašinskom fakultetu u Kragujevcu. Stručno se usavršavao u Krakovu, Moskvi, Drezdenu, Temišvaru, Pragu i Sjedinjenim Američkim Državama. Radio je kao nastavnik na tehničkoj školi u Čačku, potom na tehničkom fakultetu radi kao redovan profesor i jedno vreme je i dekan, prorektor univerziteta u Kragujevcu. Bavio se teorijom primenjene mehanike, ima više zaštićenih patenata i objavio je više od 250 stručnih i naučnih radova, kao autor ili autor udžbenika za fakultet i tehničke škole. 22. maja 1960. godine u Titovom Užicu je rođen Ljubiša Diković, poreklom iz Rupeljeva. Osnovnu školu je učio u rodnom gradu, a srednju vojnu školu i vojnu akademiju kopnene vojske, smer pešadija 1984. zatim komandno-štabnu školu kopnene vojske 1996. i školu nacionalne odbrane 2000. završio je u Beogradu. Prošao je sve komandne dužnosti u vojsci, od komandira pitomačkog voda do komandanta kopnene vojske. Na dužnost načelnika Generalštaba Vojske Republike Srbije postavljen je decembra 2011. godine. U čin generalmajora unapređen je 2005. generalpotpukovnika 2009. a u čin generala 2013. Pored brojnih društvenih priznanja i odlikovanja, dobitnik je opštinske nagrade 7. april za 2013. godinu, koju dodeljuje Skupština opštine Požega. 23. maja 1926. godine u Požegi je rođen Zoran Gluščević. Posle studija germanistike živi u Beogradu, gde uređuje list Umetnost kritike. Potom je urednik u izdavačkom preduzeću Vuk Karadžić, onda urednik u izdavačkom zavodu Jugoslavija i na kraju glavni i odgovorni urednik književnih novina. Pisao je eseje, književnu kritiku i prevodio sa nemačkog i engleskog jezika.
Izučavao je nemačku književnost i bio jedan od naših najboljih poznavalaca i interpretatora života i dela Franca Kafke. U svojim knjigama se bavio i aktualnom političkom situacijom, osuđujući međunarodnu politiku prema Kosovu i našoj zemlji. U tom smislu poznata je njegova knjiga F-117 ili Sunovrat NATO strategije. Objavio je više od 30 knjiga. Umro je u Beogradu 10. maja 2006. godine. 23. maja 1932. godine u Požegi je održan veliki ilegalni zbor zemljoradničke stranke na kome je govorio stranački prvak Miloš Tupanjanin. 23. maja 1950. godine u Beogradu je rođen književnik Milenko Pajić, koji danas živi i stvara u Požegi. Studirao je elektrotehniku u Skoplju i Čačku, a opštu književnost u Beogradu. Bio je upravnik Doma kulture u Lučanima. Pajić piše pripovetke, romane i poeziju, a bavi se i slikarstvom. Spada u red izrazitih predstavnika postmodernizma u srpskoj književnosti. Majstor je kratke priče. Prevodi sa makedonskog jezika. Objavio je 15 knjiga proze i priredio više knjiga drugih autora. Od Pajićevih mnogobrojnih nagrada izdvajamo Nolitovu nagradu 2004. godine, koju je dobio za priređivanje knjige izabranih pesama Vaska Pope Mala kutija. Član je Udruženja književnika Srbije od 1989. godine, a u 2005. godini stekao je status istaknutog umetnika. Na dan 24. maja 1993. godine u okviru sistema kablovske televizije počela je sa radom televizija P kanal, danas televizija Požega. Njen osnivač je Radnički univerzitet Dragan Kuveljić. Direktor i glavni odgovorni urednik televizije Požega bio je Zoran Kovačević, a prvi spiker i TV novinar Rada Novaković. Televiziju je otvorio Dragan Đuđić Đuđa, tadašnji predsjednik Skupštine opštine, koji je za ovu televiziju dao intervju povodom zavođenja mesnog samodoprinosa. Televizija Požega je donacijom Milinka Mitrovića Majkla 1994. godine dobila i zaseban TV kanal u okviru kablovskog sistema. Posle odlaska muslimana iz Požege, ovo mesto naseljavaju Srbi i 1831. godine počinju pripreme za gradnju crkve. Prva crkva koja je sagrađena na Crkvenom brdu, na mestu današnje crkve Svetog Luke, završena je 1846. godine, a posvećena je ravnoapostolnima Svetom caru Konstantinu i carici Jeleni. Iz pisma starešine Požeške nahije Vase Popovića Milovanu Nedeljkoviću od 25. maja 1831. godine saznajemo da je sklopio nagodbu sa majstorima iz Sarajeva u iznosu od 2600 groša za izgradnju crkve u Požegi. Prvi požeški sveštenik bio je Marko Čarnojević. 25. maja 1903. godine u Godoviku je rođen Vladimir Radovanović. Školovao se u rodnom selu, a potom završio stolarski zanat i radio krovne konstrukcije, stolariju i unutrašnji nameštaj. Bio je pripadnik narodnooslobodilačkog pokreta i u rat je otišao, ostavivši iza sebe šestoro dece. Poginuo je u teškoj borbi za spasavanje ranjenika na Neretvi, koji je 3. marta 1943. godine vodio prvi bataljon druge proletarske brigade kao bombaš i puškomitraljezac. Proglašen je za narodnog heroja Jugoslavije 13. marta 1945. godine, a ulica koja ga od centra grada vodi Karinskoj rampi posle Drugog svjetskog rata dobila je njegovo ime. U toj ulici, u parku ispred hotela Požega, podignuta je njegova bista, a gornja kasarna u Požegi, koja je također podignuta bista, dobila ime Vladimira Radovanovića. Naziv njegove ulice iz političkih razloga promijenjen je odlukom Skupštine opštine od 25. januara 2002. godine i sada nosi ime Nikole Pašića. 25. maja 1925. godine u Zračićima je rođen Dragan V. Džinović. Kao učenik učiteljske škole u Užicu otišao je dobrovoljno u Partizane, bio je pratnik komandanta Užičkog partizanskog odreda Dušana Jerkovića. Poginuo je u borbi protiv Nemaca na Kadinjači 29. novembra 1941. godine. Posle rata je na ulica Požegi po njemu i njegovom bratu Ljubinku, koga su Nemci streljali u Valjevu 1941. godine, dobila ime ulica braće Džinovića. Na dan 25. maja 1977. godine svečano je otvoren olimpijski bazen 25. maj u sportsko-rekreacionom centru Borjak u Požegi. Radove koji su trajali 2 godine izvelo je građevinsko preduzeće Ratko Mitrović uz dobrovoljni rad omladine i članova sindikata. Presecanjem vrpce bazen je svečano pustio u rad Duka Ilić, komandant omladinske radne brigade Petar Leković, koja se spremala za odlazak na saveznu omladinsku radnu akciju Sava u Zagrebu. Na otvaranju je govorio i tadašnji predsjednik opštinske konferencije Saveza socijalističke omladine u Požegi, Petar Milinković. Na dan 25. maja 1978. godine, povodom Dana mladosti i Dana osnovne škole Emilije Ostojić u Požegi, u dvorištu škole je otkrivena spomen bista Emilije Ostojić, rad Jovana Nikolića, nastavnika likovne kulture u ovoj školi. Bistu je otkrio general Brane Joksović.
Na dan 25. maja 1989. godine Požega je posljednji put proslavila Dan mladosti veličanstvenim umetničkim programom na Trgu Ljuba Mičića u organizaciji opštinske konferencije Saveza socijalističke omladine, čiji je posljednji predsjednik bio Miloš Mićunović. Učesnicima ove proslave Sabine na trgu obratio se novosadski pesnik Pero Zubac, koji je zajedno sa Nedeljkom Terzićem iz Sremske Mitrovice prethodno imao književno veče u prepunoj sali Radničkog univerziteta Dragan Kuveljić. 25. maja 1994. godine izašao je iz štampe prvi broj književnih novina Svitak, koje je u Požegi pokrenuo i uređuje književnik Milijan Despotović. Već od 14. juna iste godine Ministarstvo za informacije Republike Srbije registrovalo je ove književne novine pod brojem 1690. Prvi broj Svitka bio je posvećen Desanki Maksimović, čiji je likovni portret uradio požeški slikar Dejan Mioković. 26. maja 1811. godine vožd Karađorđe Petrović podario je Jovanu Mitroviću Demiru iz Dražinovića diplomu pešačkog kapetana, čime ga je prozvao Vojvodom. U svojim zapisima Vuk Karadžić navodi imena 69 Vojvoda, među kojima je i Demir. Karađorđe je Demira kao pešačkog kapetana stavio pod komandu Nikole Karamarkovića, Užičkog Vojvode. Do propasti prvog srpskog ustanka, Demir je sa svojom četom vojevao oko Višegrada. 26. maja 1912. godine u Požegi je rođen Milivoje L. Radovanović Farbin. Osnovnu školu je učio u rodnom mestu, gimnaziju u Čačku, a prava studira u Beogradu. Pred drugi svjetski rat on u Požegi ima privatnu knjižaru Gloria. Učesnik je narodno-oslobodilačke borbe od prvog dana. Po oslobođenju Požege 1941. godine Farbin je partizanski komandant mesta i sekretar mesnog komiteta KPJ. U drugoj proleterskoj brigadi obavljao je više značajnih dužnosti, a pred kraj rata je bio politički komesar brigade. Po završetku rata postavljen je za komesara gardijske brigade, odakle početkom 1946. godine odlazi za sekretara okružnog komiteta KPJ Užičkog okruga. Odlaskom za načelnika personalnog odeljenja Ministarstva spoljnih poslova, on je i savjetnik ambasadora u Parizu. Bio je ministar u vladi Republike Srbije i sekretar Skupštine Srbije. Poslanik Republičkog veća je u dva mandata, 1963. i 1965. a u Centralnom komitetu Saveza komunista Srbije predsjednik je revizione komisije. Obavljao je dužnost predsjednika Gimnastičkog saveza Srbije. Kako je u mladosti bio fudbaler Požeške Glorije, današnjeg fudbalskog kluba Sloga, ovaj klub je jedno vrijeme nosio ime Farbin. Među osnivačima je sekcije Požežana pri udruženju Užičana u Beogradu. Nosilac je partizanske spomenice 1941. i više ratnih i mirnodopskih odlikovanja. Umro je u Beogradu 1990. godine i kao zaslužan građanin sahranjen u Aleji Velikana. 26. maja 1957. godine u Beogradu je rođen Zoran P. Vajović, koji je poreklom iz Rogu kod Požege. U Beogradu je završio osnovnu školu, gimnaziju i studije međunarodnog prava na Pravnom fakultetu. Specijalizirao je međunarodne financije na Moskovskom univerzitetu. Usavršavao se iz oblasti međunarodnog prava, policijske saradnje i pravne pomoći. Bio je koordinator projekata u međunarodnoj saradnji sa vladinim i nevladinim agencijama i organizacijama. Od 1985. do 1990. radi u Saveznom izvršnom veću SFRJ Jugoslavije, u Sekretarijatu za pravosuđe i upravu i Sekretarijatu za unutrašnje poslove. Od 1990. do 1995. radi u preduzeću Jugodrvo. Zamjenik je šefa poslovnice i sektora za istočnoevropsko tržište, potom je direktor spoljne trgovine u predstavništvu u Moskvi. Od 1995. do 1997. je komercijalni direktor Farman Inženjeringa u Rusiji, a od 1997. do 1999. je regionalni direktor Ceptera u Rusiji. Od 2001. do 2010. bio je generalni direktor Ceptera, odgovoran za poslovanje u Holandiji, Francuskoj, Litvaniji, Ukrajini, Letoniji, Estoniji, Koreji, Japanu i Indiji. Od 2010. do 2011. radi u Ministarstvu spoljnih poslova Republike Srbije, kao ministar savjetnik u odeljenju za Rusiju i Evroaziju, kao i Republiku Azerbejdžan. Od 2010. do 2011. godine je ministar savjetnik u ambasadi Republike Srbije u Turskoj, a od 2011. otpravnik poslova u ambasadi Republike Srbije u Azerbejdžanu. Od maja 2011. Zoran Vajović je izvanredni i opunomoćeni ambasador Republike Srbije u Republici Azerbejdžan. Na dan 27. maja 1934. godine Požeško sokolsko društvo organizovalo je treći slet Sokolske župe Užice. Tada je izvršeno i svečano osvećenje zastave društva.
28. maja 1997. godine u biblioteci Mašinske škole u Požegi održana je Skupština društva za borbu protiv pušenja Požega. Za predsjednika je izabran dr. Miodrag Šokčanić, za potpredsjednika profesor Sadija Avdić, a za sekretara advokat Milan Bane Stevović. Društvo izdaje svoj list Žestok. 28. maja 1976. godine u saobraćaj je puštena pruga Beograd-Bar, čija je gradnja kroz požešku teritoriju trajala od 1969. do 1972. godine. Prvi putnici na ovoj pruzi bili su drug Tito i supruga mu Jovanka sa visokim jugoslovenskim i srpskim rukovodiocima koji su čuvenim plavim vozom u Požegu stigli u 3 sata i 15 minuta. Aplauzom zahvalnosti pozdravilo ih je više od 10.000 okupljenih građana Požege i okoline. Već 30. maja na ovoj pruzi je počeo redovan železnički saobraćaj. Ostaće zabeleženo da je prvu kartu za ovaj voz iz Požege kupila Ljiljana Jelić iz Bijelog Polja, koja se iz Požege vraćala posle posete svojoj sestri Nadi. Na dan 29. maja 1962. godine osnovan je Dom kulture Požega, koji je u svom sastavu imao bioskop, gradsku biblioteku, lokalni list komuna i večernju političku školu Opštinskog komiteta Saveza komunista. Dom se 1964. priključio Radničkom univerzitetu. Direktor Doma kulture bio je Milutin Latinović Pikilo. Na dan 29. maja 1994. godine na frekvenciji 94,6 MHz oglasio se Radio Milkom, prva privatna radiostanica u Požegi, čiji je vlasnik Nenad Milinković. Milkom danas radi na frekvenciji 99,9 MHz i emituje program neprekidno 24 časa. Prvi urednik bio je Milisav Radonjić, spiker Nataša Žunić, a ton majstor Saša Jelisavčić. 29. maja 1999. godine u 11 sati i 20 minuta NATO agresor je ponovo sa 8 projektila granatirao objekte skladišta vojne pošte Uzići u Ševaricama. Pored štete na vojnim objektima, naneta je znatna šteta i na obližnjim privatnim kućama. 30. maja 1982. godine mesna zajednica Glumač je donela odluku da njihova knjižnica u buduće nosi ime književnika iz ovog sela, Momčila Tešića. Tim povodom u knjižnici je priređena izložba knjiga i priznanja posvećenih ovom piscu. Novi naziv knjižnice bit će predmet dugog spora između Matične narodne biblioteke u Požegi i mesne zajednice u Glumču, koja je tvrdila da ova biblioteka nije ogranak Narodne biblioteke u Požegi, već da je to biblioteka mesne zajednice Glumač. Spor je rešio Republički komitet za kulturu, odobrivši knjižnici Momčilo Tešić samostalnost u radu.